jednu tačku dnevnog reda. Ministar Šimunović. Dobro jutro svima. Evo, na današnjoj sjednici vlade Zeničko-Dobojskog kantona u okviru Ministarstva zdravstva izdvojili smo nekih 19.114 konvertibilnih maraka za udruženja koja se bavi ženama oboljelih od malignih oboljenja. Na tom kontu imamo još 30.000 konvertibilnih maraka. Što se tiče poljoprivredi, tu je određen danas posticaj za otkup mlijeka u iznosu od 1.584.000 konvertibilnih maraka. Ukupno je 231 poljoprivredni proizvođač. Posticaj je u iznosu od 550 konvertibilnih maraka po grlu. Kad govorimo o obrazovanju, danas smo donijeli novu odluku koja se odnosi na školu 9. septembar Medakovo. Ranije je izdvojeno 600.000 konvertibilnih maraka, danas smo ponovo donijeli odluku o dodatnom izdvajanju u iznosu od 55.000 konvertibilnih maraka u cilju da ova škola bude spremna da dočeka učenike, dakle da učenici idu u novi objekat i sve ide ka tome i to će se i desiti jer smo nedavno bili u posjeti samom Tešnju, odnosno osnovnoj školi Medakovo. Kad govorimo o Ministarstvu rada i socijalne politike, tu smo imali dvije odluke za put u Olovu i Zavdovićima. Radi se o putu Alić i Dolina u iznosu od 49.935 konvertibilnih maraka u gradu Zavdović i općina Olovo iznos 50.000 konvertibilnih maraka na relaciji Klecala-Musići. Radi se o povratničkim mjestima i Ministarstvo za rad i socijalnu politiku i izbjeglice finansira i takvu vrstu projekata. Također je izdvojeno iznos od 27.616 konvertibilnih maraka kao pomoć za adaptaciju stambenih objekata za 5 korisnika po osnovu zahtjeva. Kad govorimo o privredi, danas smo donijeli vrlo važnu odluku što se tiče generalno Zeničko-Dobojskog kantona i turističke zajednice, a to je odluka o osnivanju turističke zajednice, odnosno imenovanju VD-a, koji ima za cilj da pripremi svu dokumentaciju u cilju ponovnog uspostavljanja turističke zajednice. To je važno iz razloga što želimo da naše turističke potencijale na području Zeničko-Dobojskog kantona stavimo u funkciju, jer Zeničko-Dobojski kanton uistinu ima ogromne turističke potencijale za koje smatramo da nisu u dovoljnoj mjeri iskorištene i to je jedan od važnijih iskoraka koji će ići u pravcu da turizam u Zeničko-Dobojskom kantonu dobije na značaju. Vidi u svojem programu utrošku sredstava budžeta za poticanje poljoprivrede za 2024. godinu i uputstvo o poticanju poljoprivredne proizvodnje.